Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Postupci menadžera Halila Ibrahima Džejhana naljutilo je sve. Iako je slavni glumac svjestan ove situacije, čekamo da saznamo kada mu prestaje ugovor. Do ovog trenutka smo govorili da je Oznur Kula bila zainteresovana za Halila Ibrahima Džejhana. Podržavamo naše zahtjeve, ali Oznur Kula može učiniti sve da ne spoji Halila Ibrahima Džejhana sa Selom Turkoglu. Kao što je svima poznato, Japrak Durmes, koja je uključena u seriju Emanet. Oznur Kula je zadužena za treniranje lijepe glumice i njen prvi posao je, naravno, bio da predstavi Japraka Durmeza i Halila Ibrahima Džejhana. Nije ostao sa njom i njih dvoje spojila pod nazivom Poslovna večera i rano je napustila večeru. Onda je u novinama bila vijest da je Halil Ibrahim Džejhan viđen s nekim. Oznur Kula želi da se ime Halil Ibrahim Džejhan spominje pod drugim imenima i da se knjiga Sili Turkogul zatvori. U njemu ona pokreće svoje planove, jedan po jedan. Obožavatelji Sili i Halila i dalje vjeruju da će Halil i Sila sigurno imati objašnjenje, da se ova ljubav nije ovdje završila i da još uvijek traje. Inače, kako vi vidite moguću vezu, koji su već mnogi spojili između glumaca i Japraka Durmes i Halil Ibrahim Džejhana. Od samog početka ne možemo izjednačavati Halil Ibrahima Džejhana i Silu Turkoglu sa kim drugim osim s njima dvoma. Veliki pozdrav!